Klima uređaji vam ne postižu dovoljno dobro hlađenje jednostavno jer sunčeva toplota prolazi kroz stakla. Nezaštićena stakla propuštaju toplotu unutar prostorije, čime dobijate povećanje temperature i neprijatan efekat staklene bašte. Rešenje je UV Stop-Sol folija. Montažom UV Stop-Sol folije na vaša stakla omogućavate efikasniji rad klima uređaja, odbitak sunčeve toplote i do 80%, 99% UV zaštita, smanjen odsjaj, bolju vidljivost TV monitora smanjenjem odsjaja, uporednim merenjem temperature stakla sa folijom i stakla bez folije uviđa se osetna razlika u temperaturi od nekoliko stepeni. Bolje hlađenje sa našim folijama. Solar M folije za stakla.